أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله لك الصلاة والسلام على نشرة الصنيكة واشتغل براجع سستر وفير السلام عليكم عليكم General Major Mahmud Shit-Hitab kaže: Nakon završetka radnog vremena pozvao me zapovjednik vojne jedinice u kojoj sam tek raspoređen. Pozvao me na svečanost koja se priređuje u čast mog dolaska s još 5 odabranih oficira u istu jedincu. Naravno, tako nešto nisam mogao odbiti. Dolazi zapovjednik jedinice s punom čašom vina, čestitajući mi novu etapu moga vojničkog života u toj jedinci i da u to ime poziva me popijem čašu vina. Zakleo me da ne odbijam ruku koja mi to nudi. Bila je noć, zvijezde su sjale i treperile na nebu, a valovi tigrisa kao da su se uklapali u tu divnu harmoniju neba. Zapovjednik je imao čin potpukovnika. Na uniformi je imao 12 zvjezdica. Odlučno sam mu rekao: poslušat ću svako vaše naređenje u vojnim akcijama, a Allaha ću poslušati u svim njegovim naređenjima. Vi na svojoj uniformi nosite 12 zvjezdica. Pogledajte Allahovo nebo. Pogledajte koliko ono nosi zvijezda. Zapovjednik je na to zanijemio, samo sam ga čuo, kaže, kako tiho ponavlja: nebo, nebo, nebeske zvijezde. Ovaj jedan primjer sam pročitao u knjizi o biografijama poznatih muslimanskih učenjaka i pobožnika. I sad kad bi ja vas pitao te pojenta o ukazivanju nekih bitis, što je tačno kazali, jel, Allah je zabranio alkohol, Allah je zabranio vino. Međutim, ovdje se krije jedna haman suština našeg života. Zapravo, Allah Dželešanu nas je poslao i mi smo prošli put govorili o fatihi, o namazu. Vidite, pored fatihe, šta se to najviše uči na namazu? Koji zikr, koja riječ ili fraza? Allahu ekber. Allahu ekber. Kroz ovo je jedan primjer kako se realizira Allahu ekber i ono la ilaha illallah u životu. Naime, u arapskom kebirun znači velik. Ekberu je komparativ i znači veći. A el ekber znači najveći. Tako da je doslova, bukvalno prijevod, Allahu ekber, kada ono kažemo prilikom svih namazskih ruknova radi, Allah je veći. To je doslovan prijevod. Ovi ga mnogi provode, Allah je najveći. Međutim, doslovan prijevod je Allah je veći. Dakle, Allah je veći, trebao bi da bude veći u našim životima od svega što je mimo njega. U ovom slučaju čovjeku je došlo strast, vino, užitak, alkohol. Onda je on rekao: dajem prednost Božoj zabrani, jel? Tako svim ostalim primjerima. Dakle, Allah, blago onom kom je Allah, bude veći i preći i važniji od svega mimo. I to od nas Allah traži. I često puta. Neko će morati obuzdati svoje strasti. Ti kroz post dokazuješ da ti je Allah veći od tvoje strasti, tvojeg jela, jeli užitaka. Nekad imaš izbor, znači, materijalno, Allahu pravo, dakle, to je, eto, dok budete klanjali, razmišljajte, ono, Allahu ekber, Allah mi je veći, Allah mi je preći, Allah mi je važniji. E, to smo postavili na jeziku, sad treba to u praksi. Pa evo, znači, jedna napomena da razmišljamo dok budemo klanjali, zapamtite, Allahu ekber, znači Allah je veći. I evo, da podsjetimo, znači, još jednom na propis, jel, Tadilu Verkana,
smirenost u namazu. Dakle, kaže poslanik, bilo koji treba da se smiri tijelo, isto tako da podsjetimo, kad klanjate iza imama, propis je da ne kasnite niti idete prije imama. Dakle, kad kaže imam, ako sam ja na kijamu, Allahu ekber, kad čuješ ono R, tad ti krećeš. Razumiješ? Sami Allahu liman hamide, kad ja kažem hamide, ti se uspraviš. Allahu ekber, onda ti ideš. Znači, zabranjeno je preticanje imama, kao što je zabranjeno kašljenje za imama. Imam već učinio sve, ono kasnije pre. Dakle, tu treba naći balans, težu. Dakle, praćenje imama, ne preca, imam se slijedi i ta dilekan, kad klanjate, znači, smirenost prilikom svakog namazskog rukna. Eto, za večera, znači, Allahu ekber, razmišljajmo, Allah je veći, razmišljajmo kroz svoj život, svoju aktivnost svakodnevne, da li dolazimo te izbore, Božije, ljudsko, Božije, materijalno, Božije, naše strastva, kako mi tu se, kako se mi u tom slučaju, znači, odlučujemo i kako, šta biramo. Molimo Allah dželešanu da nam pomogne da naši život, naš izbor budu Allahu ekber. Da nam Allah i njegovo zadovoljstvo budu najvažniji i najpreći. Amin. Ja. Dakle, vas Allah nagradi.